3. januara ove godine, kada je u zemunskom kafiću OK ubijen pilot Željko Parađina, koji je učestvovao u već poznatoj akciji u Čakovcima u toku avgusta prošle godine. Karakteristično je da je Komanda ratnog vazduhoplovstva, odnosno njen centar za informisanje, njena opera, saopštenje o ubistvu pilota Željka Parađine izdala sa zakašnjenjem nakon 2 dana i u tom saopštenju rekla da u pozadini njegovog ubistva nema nikakvih okolnosti koje bi ukazale da je nešto namešteno, da je u to umešana politika ili bilo kakva organizacija. Nakon toga novinari su insistirali da dalje pišu o Željkovom ubistvu. Pa evo jednog karakterističnog odgovora koje je opera potpisom potpukovnika Ziherl Marijana u ime informativne službe uputila redakciji Večernjih novosti 12. februara ove godine. Dakle, nakon one informacije da u pozadini nema politike, iznosi se konstatacija da je Željko Parađina nažalost poginuo, da smo izgubili odličnog pilota čija je nesrećna sudbina bila samo ta što je svom ubici priznao da je Jugosloven. Ja sam najprije pokušala da dođem do detalja o ubistvu Željka Parađina, jer je to ubistvo očigledno potreslo pilote. Opet je bilo čudo kako je moguće da se u Mostaru oglašavaju kolege pilota koji je zarobljen, samo zarobljen, a da opet ovi ćute čiji je kolega ubijen, da se ne oglašavaju. Tu mi je prva sumnja, u stvari, se rodila. Ja sam se obratila najprije sam razgovarala sa ljudima koji u prvi mah nisu htjeli da se predstave. To se pokazalo da su zaista bili u opasnosti. Razgovarali smo noću, danju u redakciji Večernjih novosti, vukli smo te ljude, nekoliko urednika, tamo molili su ih da se predstave govoreći o tome šta se dešava u RV-u. Uistinu, malo je ko bio spreman da kaže ime i prezime, a pogotovo da se potpiše punim imenom, prezimenom iza toga što je rekao. General Radović je, umjesto odgovora na pitanja, pokušao da sazna izvor informacija koje smo mi imali. Zatim je izgovorio se da ti ljudi nisu tu iz opere, da je general Mirčetić na sastanku, da je potpukovnik Marijan Ziherl također zauzet, a mi smo ga posle toga, kada smo izašli iz kancelarije generala Radovića, sreli na hodniku. Tada sam bila zaista sigurna da su prljave rabote u opticaju i da stvarno treba ići do kraja sa istinom. Određeni čovjek koji se meni predstavio kao Boris Levi, za koji ja ne znam da li mu je to pravo ime i prezime ili ne, obećao je da će me napraviti medijsku zvezdu. Naime, imali su planu snimanje određenog spota reklamnog za aviokompaniju koju su navodno otvorili, koja je bila na relaciji Titova Korenica-Batajnica, i rekli su da ćemo snimiti demo snimak da bi vidjeli kako to izgleda.
sam Vladimir Prelica, menadžer korporacije Opera Orientis. Opera Orientis je mešovita firma, a naš partner sa kojim smo napravili ugovor je na komercijalnoj takođe bazi, to su vojni potencijali, dakle, vojno-transportni avioni koji su slobodni kapaciteti, dakle, koji se koriste isto tako na jednoj komercijalnoj osnovi. U ovo vreme, čak i da nije ovako ratno vreme, mislim, bilo bi iz tih komercijalnih razloga pogodno raditi to na ovaj način kako mi to sad radimo. Dakle, potpuna komercijalna osnova. Njihovi ideje su bilo da, kao što sam rekao, mene napravi medijsku zvezdu nakon tog spota. Rekli su da ću dobiti određeni honorar za to, na insistiranje koliko će to biti. Boris je rekao da tačno ne zna, dok se ne uradi scenarij za taj spot, da bi on znao koliko će ja sekundi ili ceo minut da ću da se pojavim u tom spotu. A ko bi radio scenario? Scenario je rekao da će raditi on, a da mu je određeni general, kome ja sad ne znam prezime, rečeno mi je, međutim nisam smatrala tad za potrebno da to zapamtim, da će on učestvovati u tome, da li finansijski ili isto upravljanje tog spota. Međutim, rekli su mi isto tako da kasnije, kad ja postanem neka zvezda te njihove firme Opera Orientis, da ću se pojavljivati na određena mesta gde oni budu tražili, da ću posjećivati određene izložbe ili neka predavanja, već ono što oni smatraju za potrebnim, i da ću tom prilikom imati garderobu koju će oni meni davati, šminku, normalno plaćene sve troškove, prevoza i svoj honorar koji sleduje za to. Međutim, u to, koliko sam verovala, toliko i nisam. Sačinjeni su zapisnici o komisijskom pregledu magacina u kojima je pronađeno oružje sumnjivog porekla. Evo, ovde na ovim zapisnicima se vidi da u nekim garažama postoji recimo 63 sanduka metaka, sanduci za rakete sa kumulativnim punjenjem 6 komada i tako dalje. Ukupno, po ovim zapisnicima, pošto je oružje i municija bilo skladišteno na nekoliko mesta, evo ima ovde i u Vojno-tehničkom institutu kopnene vojske u Beogradu, ukupno je ustanovljeno da je po nalogu pukovnika Rakočevića, na primjer, samo u Zemun dopremljeno 5 kamiona oružja u kojima je bilo više od 30 minobacača 82 mm, na 100.000 municije različitih kalibara, više od 300 komada škorpiona, mnoštvo snajperskih pušaka, pešadijskih mina, zolja i osa. Za koga je to bilo namenjeno? – 27. marta ove godine u 23:00 dežurnom istražnom sudiji u Vojno-istražnom zatvoru u Beogradu priveden je Radenko Radojčić, dobrovoljac iz Vojne pošte u Zemunu, zbog postojanja osnovne sumnje da je učinio krivično delo odavanja vojne tajne iz člana 224 Krivičnog zakona SFRJ. 30. aprila iz Vojno-istražnog zatvora u Beogradu pušten je Radenko Radojčić bez znanja nadležnih službi u komandi ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. To je bio poslednji zadatak koji je obavio tadašnji predsjednik Veća Vrhovnog vojnog suda, general Tihomir Stanišić, po nalogu tadašnjeg načelnika Uprave bezbednosti Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu, generala Aleksandra Vasiljevića. Za Slavkom Malobabićem, dobrovoljcem iz Vojne pošte u Zemunu, rođenim 24.12.1951. godine u Vipavi, Vojni sud u Beogradu izdao je 16. aprila ove godine poternicu. U saopštenju informativne službe Komande ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane od 1. aprila se između ostalog kaže: Komisija Komande ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane formirana da ispita delovanje grupe za informativno-propagandnu delatnost pod konspirativnim nazivom Opera završila je rad. U organu za moral